Činjenica da SNSD ima većinu u Narodnoj skupštini, SDA-u, koji će imati najviše zastupnika u parlamentu Bosne i Hercegovine, ništa ne znači. Ostaju kategorično pri stavu da SNSD na državnom nivou ide u opoziciju. Milorad Dodik najavljuje blokade kroz Državni dom naroda. Većinu koja iz Republike Srpske dolazi na državni nivo ima Savez za promjene, ističe zamjenik predsjednika SDA. Od matematike bitnijim smatra stav predstavnika SDS-a, NDP-a i PDP-a. Koji su spremni da prekinu, da izađemo jednom iz toga začaranog kruga međusobnih optuživanja, jedne retorike koja unazađuje ovu zemlju, da se prihvate realnosti, da se krene naprijed sa reformama, sa obnovom ekonomije i sa svim onim što je važno za ovu zemlju. Kada je u pitanju stav predsjednika HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragana Čovića da blok koji ima vlast u Republici Srpskoj treba da bude dio vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, Izetbegović tvrdi da su to bili zajednički stavovi i da je priželjkivana homogena struktura od vrha do dna. No, kategoričan je, ne mora biti tako. Gospodin Čović, uvjeren sam, će prihvatiti realnosti, prihvatit će evo, volju većine i ići će za interesom prije svega hrvatskog puka, a to je stabilizacija prilika u zemlji. Ne bih pravio alternative, ne bih pravio neke avanture, nama je potrebno da Čović to prihvati, uvjeren sam da će on to uraditi. Problem će biti mogućnost saradnje sa strankama koje su grubo diskvalificirale SNSD, ističe prvi čovjek Saveza. Ipak, najavljuje saradnju sa strankama na državnom nivou. A isto tako ćemo nastaviti tijesnu saradnju sa HDZ-om na nivou Bosne i Hercegovine. Kao ova manifestovana većina će proizvesti tri delegata u Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine i mi ćemo moći putem njih da provodimo politike ukoliko ostane izvan struktura. Neko je potičao da pošalje poruku da je moguće da mu se ostvare snovi, ali naravno kada se probudite uvijek snovi nisu ono što je realnost. Dodik ne spori da je vlast na nivou Bosne i Hercegovine moguća bez SNSD-a, no tvrdi proširenje nadležnosti na državu SNSD i njegovi partneri neće dopustiti. SDA svojim ponašanjem danas i ovdje i potpisivanjem tako brzog sporazuma je pokušao da izigra određenu situaciju, izigra određene realne odnose. SNSD neće biti vlast na državnom nivou na način na koji je na to pristao Savez za promjene, istakao je Dodik. Ako budu u prilici, a vjeruje da hoće, tražit će potpisivanje novih sporazuma u kojima neće biti, između ostalog, dijela koji se tiče rješavanja pitanja vojne imovine.